Nalazimo se na lokaciji Belog mora u teritorijalnim vodama Ruske federacije, gdje su strateške balističke mornaričke snage izvele testno balističko gađanje sa nuklearne raketne podmornice platforme Knjaz Oleg. Knjaz Oleg je jedna od novih nuklearnih podmornica strateškog balističkog značenja Admiraliteta Ruske federacije, taktičko-raketne komande Sjevernomorske flote i kosmičko-strateških raketnih snaga Ruske armije klase Borej A, te strateške grupe za odvraćanje i napadno dejstvo koje je u fazi unapređivanja i izvođenja borbenih testova. Ovo nije prvi put da Borej dejstvuje u okviru vojnih vježbi i testiranja stravične raketne sile. Borej je i ranije uz budno oko posmatranje vrhovnog komadanta i komadanta generalštaba oružanih snaga Ruske federacije, kao i zastupnika komande, admiraliteta i čelnih ljudi iz Ministarstva odbrane, izvodio sadejstvovanje sa krstaricama i opitno gađanje sa Bulavom. RSM 56, kodnog odnosno nadimka Bulava, zapadne dezignacije SSNX 30 ili SSN 32, je interkontinentalna podmornička varijanta projektila dometa preko 9500 km. Praktično može dejstvovati po većini lokacija na planeti u reonskom režimu ili u mobilnom pozicionom zavisno od krize po svakoj planetarnoj tački. Ovim izvođenjem testnog gađanja naslućuje se da Ruska federacija nastavlja sa usavršavanjem strateških zadataka i potrebom da jača balističku podmorničku tehniku. Rusija će vjerovatno nastaviti sa balističkim, mornaričkim pa i kopnenim testovima i u narednoj godini, jer sudeći po zvaničnim i nezvaničnim izvorima bliskim Ministarstvu odbrane i vojnom vrhu, Rusija nastavlja sa programom unapređivanja projekata Borej. Nadolazeće podmornice Borej B sa znatno jačim kapacitetima i specifikacijama pogonskih elemenata, kao i stealth modifikacija za nadvodno i podvodno kretanje i lansiranje, smatraće se četvrtom i petom generacijom nenadmašivih modernih atomskih čudovišta. Ruska mornarica raspolaže se između 5 zvanično do 7 nezvaničnih kvalifikovanih i testnih podmorničkih efektiva klase Borej, a to su projekti 955, 955A, 955B i nadolazeća eksperimentalno operativna verzija Borej K, koja će biti glorifikovana sa nošenjem 16+ projektila konvencionalnog ili polukonvencionalnog sadržaja strateškog tipa, mogućnost za naoružavanje Burevestnik, Kalibr i nadolazeće projekte novih generacija. Ova posljednja balistička aktivnost Rusije zabrinula je NATO i partnere, što se i da vidjeti pomjeranjem jedinica i snaga na veći nivo pripravnosti.